Poštovani gospodine predsjedniče saveta, poštovani gospodine dekane, prodekani fakulteta, članovi kolektiva fakulteta, uvažene zvanice. Molim uvaženi skup da mi ne zameri na subjektivnosti, ali ovo je jedno od retkih mesta na kome smem da dozvolim sebi subjektivnost. Od kada sam 1. oktobra školske 1982-83. godine po prvi put uzeo u ruke indeks elektronskog fakulteta u Nišu i ušao u ovaj amfiteatar, učinilo mi se da sam premali za ovo veliko zdanje. Danas, iako svečanoj akademiji povodom obeležavanja dana fakulteta, prisutujem u svojstvu rektora Univerziteta u Nišu, ponovo imam taj osjećaj. Zašto? Ova zgrada svojom impozantnošću obećava mogućnost da ambiciozne planove i realizaciju velikih projekata. Za 52 godine fakultet je pokazao i nesporno dokazao da ima nemerljive potencijale i kako ume da te potencijale iskoristi. Razvio je veoma kompetentan nastavni kadar, kadar da studentima svih nivoa studija, željnim znanja i ornim za ozbiljan rad, pruži znanje koje je konkurentno na svetskom tržištu i diplomu koja je stabilan temelj za nastavak obrazovanja na bilo kom svetskom univerzitetu, ali i za početak uspešne poslovne karijere na dobrim osnovama. Kao čovek sam veoma srećan, a kao rektor univerziteta imam ponosan sam na činjenicu da dobar deo alumnije našeg univerziteta čine upravo ljudi koji su akademski naziv stekli upravo na ovoj visokoškolskoj ustanovi. Veliki broj njih radi na značajnim i odgovornim mestima, kako na eminentnim svetskim univerzitetima i institutima, tako i u velikim multinacionalnim kompanijama, i zauzima ili su zauzimali visoke pozicije rektora, dekana, eminentnih nastavnika, članova Srpske akademije nauke i umetnosti, vodećih inženjera, menadžera i sl. Oni su dobra referenca za ovaj fakultet, ali još bolji uzor mladim nastavnicima, saradnicima i studentima. Svakako, za poštovanje su njihova zalaganja da nose dobru sliku o svom matičnom fakultetu i univerzitetu, ali i da doprinesu svako u svojoj oblasti stvaranju još boljih uslova i mogućnosti ne samo za studiranje i naučno-istraživački rad, već i za unapređenje profesionalne karijere svih, odnosno svojih sledbenika. Poznavajući lično sve nastavnike, saradnike i studente Elektronskog fakulteta u Nišu, uveren u njihov predan rad, zavidne intelektualne potencijale i istraživačko-pronalazački duh, duboko sam ubeđen da danas u ovoj sali sedi još nekoliko akademika i rektora. Njihova imena pominjaće neke nove generacije, onih koji sada sede u klupama ovog amfiteatra, na časovima nastave ili se tek pripremaju da upišu fakultet, koji nudi realnu perspektivu i izvesnu budućnost. Koristim priliku da svim nastavnicima, saradnicima, studentima i nenastavnim radnicima, koji stručnim radom pružaju dobru podršku nastavi na naučno-istraživačkom radu, čestitam dan fakulteta. Posebno želim da čestitam svima onima koji su povodom dana fakulteta dobili svoju diplomu, uz posebne pohvale onima koji su postigli izuzetne rezultate u studiranju. Budite ponosni na svoju diplomu i samouvereni u svom znanju i nastojanju da ga usavršavate celog života i upotrebite u plemenite svrhe i za opštu dobrobit. Na kraju, iskreno uveren da će Elektronski fakultet nastaviti još krupnijim i sigurnijim koracima da gradi nove puteve, ne kao pratilac, već saputnik i prethodnik svih savremenih tendencija visokog obrazovanja i naučno-istraživačkog rada, zasnovanog na savremenim informacijno-komunikacijom tehnologijama, i u ime Univerziteta u Nišu pružam podršku i očekujem punu saradnju na izgradnji prestižnog univerziteta kao intelektualne baze ne samo lokalne zajednice, već i društvo u celini. Najviše očekujem od onih koje najbolje poznajemo. Kada je Elektronski fakultet u Nišu u pitanju, od njega se uvek može očekivati više, on će pružiti više od očekivanog. Hvala na pažnju. Igoru Stojanoviću, koji je upisan školske 2007-2008. godine, diplomirao 4. jula ove godine na studijskom programu Elektronika, smer Elektronska kola i sistemi, sa prosečnom ocenom 9,70 i desetkom na diplomskom radu. Dodeljuje se povelja prvi diplomirani student generacije 2007-2008. A
Aleksandru Todoroviću, koji je diplomirao 25. juna ove godine na studijskom programu Računarstvo i informatika, smjer informacione tehnologije, sa prosječnom ocjenom 9.36 i 10. na diplomskom radu, dodjeljuje se povelja student koji je diplomirao pre roka. Damiru Nešiću, koji je upisan školske 2007-2008. godine, diplomirao 25. septembra ove godine na studijskom programu Mikroelektronika i mikrosistemi sa prosječnom ocjenom 9.53 i 10. na diplomskom radu, dodjeljuje se povelja najbolji izrađen diplomski rad u školskoj 2011-2012. godini za rad pod naslovom Prenos podataka kod solarnih samonapajajućih bežičnih mikrosistema. Rad je urađen pod mentorstvom profesora doktora Zorana Prijića. Saši Deviću, koji je upisan školske 2007-2008. godine, diplomirao 25. septembra na studijskom programu Mikroelektronika i mikrosistemi sa prosječnom ocenom 9.48 i 10. na diplomskom radu. Dodjeljuje se povelja najbolji izrađen diplomski rad u školskoj 2011-2012. godini za rad pod naslovom Konstrukcija solarnog samonapajajućeg bežičnog mikrosistema. Rad je urađen pod mentorstvom profesora doktora Zorana Prijića. Nemanji Saviću, koji je upisan školske 2006-2007. godine, diplomirao 13. jula ove godine na studijskom programu Elektronika na smjeru Elektronska kola i sistemi sa prosječnom ocjenom 9.44 i 10. na diplomskom radu. Dodjeljuje se povelja Branko Raković za najbolji izrađen diplomski rad u školskoj 2011-2012. godini iz oblasti elektronike za rad pod naslovom Korišćenje TPMS senzora u bežičnim sistemima za nadgledanje saobraćaja. Rad je urađen pod mentorstvom profesora doktora Gorana Jovanovića. Zajac Nikoli, koji je upisan školske 2006-2007. godine, diplomirao 29. maja ove godine na studijskom programu Računarstvo i informatika, smjer softversko inženjerstvo sa prosječnom ocjenom 9.92 i 10. na diplomskom radu, dodjeljuje se povelja Dušan Mitrović za najbolji izrađen diplomski rad u školskoj 2011-2012. godini iz oblasti automatike i računarske tehnike i informatike za rad pod naslovom Prepoznavanje aktivnosti korisnika korištenjem senzora na mobilnim uređajima. Rad je urađen pod mentorstvom profesora doktora Dragana Stojanovića. Milošu Stošiću, koji je upisan školske 2007-2008. godine, diplomirao 14. septembra ove godine na studijskom programu Računarstvo i informatika, smjer informacione tehnologije, sa prosječnom ocjenom 9.24 i 10. na diplomskom radu. Dodjeljuje se povelja diplomski rad sa najboljom praktičnom realizacijom u školskoj 2011-2012. godini pod naslovom Primjena proširene stvarnosti i Android tehnologija u izložbenoj postavci u Arheološkom parku Medijana. Rad je urađen pod mentorstvom profesora doktora Radomira Stankovića.